Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u Pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Srdačan pozdrav, pratite novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske provodi preventivnu kampanju simboličnog naziva 101 život s ciljem smanjenja broja poginulih na putevima Srpske u julu i avgustu, mjesecima kada je bezbjednost učesnika u saobraćaju najugroženija. Od početka godine na putevima u nadležnosti Policijske uprave Doboj poginulo je 5 osoba. Tokom prošle godine na putevima u operativnoj nadležnosti Policijske uprave Doboju sa obraćajkama život je izgubilo 19 lica, dok je za prvih 6 mjeseci ove godine poginulo 5 osoba iz istog broja saobraćajnih nezgoda. Najveći broj saobraćajki zabilježen je na magistralnim i regionalnim putevima, ali nisu izuzetak ni nekategorisani putevi u seoskim područjima. Svake godine radimo detaljne analize svega, međutim nema pravila i nema neke dionice puta koja bi se izdvojila kao posebno kritična. Prvi 6 mjeseci od 5 smrtno stradalih, 3 lica smrtno stradala na području Modriće, 2 na području Doboja. Bilo je očekivano, je li najveće aktivnosti smo provodili na području Doboja, obzirom da je tu prvo najveći grad, zatim je najveća frekvencija saobraćaja na području Doboja i autoput, a evo vidite, nažalost, desi se na Modriću. Analiza je pokazala da se najveći broj saobraćajnih nezgoda dogodi tokom jula i avgusta. Određene su i crne tačke, mjesta na kojima se dogodio najveći broj saobraćajki sa smrtnim ishodom. Na kritičnim mjestima postavljena je dodatna saobraćajna signalizacija sa ciljem povećanja bezbjednosti učesnika u saobraćaju. Postavljeni
reflektujući znakovi, upozorenje i sve to, i to je u dobroj mjeri doprinijelo da se na tim mjestima smanji broj saobraćajnih nezgoda. Ali kažem opet, imamo saobraćajnih nezgoda, ajmo reći atipičnih, da se dešavaju na nekim nekategorisanim putima, sa radnim mašinama, na pružnim prelazima i slično, gdje bi trebala biti i veća opreznost, sve ostalo. Tokom dva ljetna mjeseca, kada se sprovodi kampanja 101 život, poseban akcenat je na kontroli brzine, što se realizuje s pomoć 12 presretača, 21 mobilnog radarskog sistema te stacionarnih radarskih sistema širom Srpske. Ukupno 12 stacionarnih radara postavljeno je na području policijske uprave Doboj i uskoro će početi sa radom. 4 su postavljena u Doboju, po 2 u Tesliću, Derventi i Modriči, te po 1 u Brodu i Stanarima. U organizaciji Gradske razvojne agencije Doboj udruženja trenera CEFE u BiH danas je u Dobojskom hotelu Park održana prezentacija odabranih najboljih poslovnih planova kandidata koji su prošli obuku vezanu za javni poziv, program podrške preduzetništvu i jačanje preduzetničkih kapaciteta 2022. Zlatni miks, tako je svoju poslovnu ideju nazvao apsolvent saobraćajnog fakulteta Kenan Čabrić iz Doboja. Njegov miks je u stvari multivitaminski namaz koji se preporučuje za jačanje imuniteta. Napravljen je isključivo od organskog voća, bez šećera i bilo kakvih aditiva. Ukupno sadrži 20 sastojaka, pekmez od 6 vrsta domaćih jabuka i 14 organskih sastojaka. Tako ga opisuje. Trenutno ispituje tržište. Za neke male, što kaže, ne zamišljamo nešto veliko, za neku malu početni kapital negdje oko 20.000 maraka je investicija da mi to pokrenemo. Čemu je specifično naš projekat je u tome što mi kupujemo od naših domaćih proizvođača, tako da su kvalitet i cijene bolje od drugih, pa može se rat na cijenama naspram uvoznih. Po planu našem, prve dvije godine, to je 2022. i 2023. samo jedan i prehrambeni tehnolog koji mora biti pri proizvodnji, tu sam saznao da može doći kao i po pozivu, ne mora biti zaposlen, a 2024. još dva radnika. Željko Dobrojević se prije 2 godine prijavio na javni poziv sa poslovnom idejom. Danas ima marketing agenciju koja broji 5 radnika. Bavimo se grafičkim dizajnom, digitalnim marketingom, web dizajnom, 3D projektovanjem, u suštini oglašavanjem putem online platformi. Najteže je bilo možda da se tu, možda je kratak bio vremenski period za koji smo morali tu sve da savladamo, dok je to sve leglo, da kažem, na svoje mjesto, ali u suštini vidjeli smo kako se vodi firma, šta moramo da vodimo, kojim računom moramo da vodimo, da pridodamo dosta pažnji i da bi bilo uspješno. Možda tu istraživanje tržišta najviše, jer nismo se nikako susretao da sad istražujem kom je konkurencija, kako da pravim tu cjenovnu ponudu, gdje da najviše obratim pažnje, kako bi bio moj posao profit, kako bi imao profit u svog posla. Na javni poziv koji je bio raspisan pristiglo je 15 poslovnih ideja. Selekcijom je odabrano njih 4, a 2 najbolje dobit će sredstvo iznos od po 5.000 konvertibilnih maraka za pokretanje biznisa. Danas prisustvujemo finalnom dijelu, gdje su 4 kandidata došli do samog cilja. Prošle su 4 modula obuke. Dakle, kao što vidimo danas, ovo su sve uslužne djelatnosti koje su vezane za današnji poziv. U ranijem periodu je bilo i nekih inovacija, dakle, prisustvovali smo, kada je poziv krenuo, pričalo se, na primjer, i o proizvodnji punjača za punjenje električnih automobila i sličnih stvari. Gradska razvojna agencija Doboj i CEFE BiH pružaju mentorsku i logističku podršku. Osim grant sredstava dobijaju i edukaciju tokom koje prolaze kroz kompletnu strukturu poslovnog plana. Oni nauče kako da urade svoj plan marketinga i promocije, kako da organizuju poslovanje i na kraju naravno bave se i financijama. Iskustva nam govore da je većini učesnika važnija ta stručna podrška nego sam financijski grant. Između svakog modula pravimo pauzu od neke 1 do 2 sedmice gdje učesnici rade na konkretnim zadacima, odnosno na dijelu svog poslovnog plana, i u tom periodu imaju isto stručnu podršku naših mentora, radu jedan na jedan kako bi što bolje pripremili svoje poslovne planove.
Za nekoliko dana bit će poznato koje su dvije najbolje poslovne ideje. Sa njima će tada biti potpisan ugovor o dodjeli sredstava za pokretanje biznisa u iznosu od po 5000 maraka. Fudbaleri Dobojske Sloge Meridijan i borca iz Banja Luke odigrali su u Modriči neriješeno 2-2 u utakmici prvog kola MTL Premier Lige BiH. Borac je nakon prvog poluvremena vodio sa 2-0, ali je Sloga Meridijan u nepuna 3 minuta nastavka uspjela da stigne do velikog boda u vidovitanskom nastupu Premier Ligi BiH. Slogin trener Zoran Ćurguz na poluvremenu je obavio trostruku izmjenu, što se pokazalo kao pravi potez jer je dobojski tim u nastavku bio bolji rival. Prvo poluvrijeme nije bilo na nivou, apsolutno se slažem sa kolegom da smo trebali gubiti 3-4-0 i zbog toga sam i reagovao sa izmjenama, pogotovo na poluvremenu trostruka izmjena što se rijetko radi. Već sam napravio izmjenu jednu prinudnu u prvom poluvremenu i to što smo mi radili prvo poluvrijeme stvarno nije ličilo na jednu organizovanu ekipu. Primili smo 2 gola iz 2 prekida, iako sam smatrao da moja ekipa ne bi smjela da prima golove iz prekida s obzirom na tu skakačku potentnost. Također u pasu smo bili stegnuti, nismo mogli da povežemo 3-4 dodavanja, što je borac je to koristio i stvarno sreća je što nismo na poluvrijeme otišli sa nekom većom razlikom. Drugo poluvrijeme jeste, bilo je malo bučno u slačionici, jednostavno ja sam čovjek koji voli da se potroši i na terenu i pored terena i ne mogu da dozvolim da odigram utakmicu, da ne ispalimo, kao kažem, metak. Napravili smo izmjene, malo smo podigli i ton u slačionici i dogovorili smo se da izađemo mnogo agresivnije, što smo i napravili. Drugo poluvrijeme je bilo odlično, ja čestitam mojim igračima na drugom poluvremenu, prvo poluvrijeme je za analizu i sigurno se bude ponavljalo da to nije dobro, ali u svakom slučaju kasnije u drugom dijelu drugog poluvremena borac je imao svoje šanse, mogao je da dođe i do tog trećeg gola i sigurno mi ne bi imali snage više da se vrati, s obzirom da su već moji igrači poprilično bili potrošeni. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. MTL Premier Liga BiH nastavlja se već za vikend. Mečevima drugog kola Sloga će u subotu od 18:30 na stadionu Dr. Milan Jelić u Modriči imati priliku da pokuša ostvariti i prvi trijumf u najvišem rangu takmičenja u duelu protiv Trebinjskog Leotara. Ovom sportskom pričom i najavom završavamo naše današnje druženje. Novo zakazujemo već za sutra u istom terminu. Doviđenja!